Jutro se za Telegraf potvrđeno da je Marko Đurić pozitivan na COVID-19. Nakon što je jedan od državnih sekretara u Ministarstvu odbrane hospitalizovan zbog pozitivnog testa na COVID-19, a prilikom redovnog testiranja svih lica sa kojima je dolazio u dodir, konstatovano je da je ministar i odbrane Aleksandar Vulin pozitivan na COVID-19, saopšten iz Ministarstva odbrane. Ministar odbrane se osjeća dobro i pošto nema nikakvih simptoma infekcije COVID-19, nalazi se u samoizolaciji, navodi se u saopštenju. Ministar Vulin nastavlja sa redovnim obavljanjem dužnosti ministra odbrane, pridržavajući se svih propisanih mera tokom samoizolacije, naveli su iz ministarstva. Ministar odbrane Aleksandar Vulin ponovo apeluje na sve građane da se pridržavaju mera koje su Republički krizni štab i vlada Srbije doneli u cilju sprečavanja širenja, suzbijanja i gašenja virusne infekcije COVID-19.